U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović sutra će biti promovisan roman doktora Avde Čeranića pod nazivom Sulejmin krug. Promocija je zakazana za 19 časova, a o romanu će govoriti poznati novopazarski književnici i intelektualci. Ovo je prvi roman autora doktora Avda Čeranića, poznatog novopazarskog hirurga, a koji se velikim dijelom oslanja na stvarne događaje u kontekstu historijskih previranja na prostoru Crne Gore i Srbije i prati uzbudljivu životnu priču jedne žene i njene porodice, ali i ide tragom porodičnih korijena, običaja i načina života. Radi se o romanu koji opisuje sudbinu junakinje Sulejme, koja je inače rođena sestra autora, koja odrasta na prostoru Crne Gore, udaje se na Kosovu i svi detalji krize koja je vladala i za vrijeme Drugog svjetskog rata i kasnije kroz događaje na Kosovu prate ovu junakinju i njenu mnogobrojnu rodbinu, mnogobrojnu porodicu. Iskoristit ću priliku da pozovem građanstvo i da kažem da će knjigu promovisati Šefka Begović Ličina, koja je novopečeni dobitnik nagrade Amir Dautović, onda profesor dr. Recep Škrijelj i profesor dr. Said Kačepor. Prisutni će moći da čuju i odlomke romana Sulejmin krug, knjige kojom će biti otvorena ovogodišnja sezona književnih događaja, susreta i predstavljanja zavičajnih pisaca, a koji se redovno organizuju u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović.